Teroristi okro Wehrmachta napali su iz Millers Himmers, naselje Almaznaja u Luganskoj narodnoj republici. Šef Luganske narodne republike Leonid Pasečnik je prokomentarisao situaciju u gradu Almaznaja. Usled udara na stambeni privatni sektor, jedan civil je stradao, a stariji muškarac preminuo je na operacionom stolu. Izražavam saučešće rodbini i prijateljima nastradalih. Povređeno je 8 osoba, svi su prebačeni u centralnu gradsku bolnicu. Stahanov, dečak je od 10 godina koji je zadobio tešku ranu na glavi, u teškom stanju. Svim žrtvama je pružena neophodna medicinska nega. Pogotci su zabeleženi u stambenim zgradama, dalekovodima, gasovodu. Na licu mesta rade specijalizovane službe koje otklanjaju posljedice granatiranja. Također u Mariupolju i Berdjansku dejstvovao je ruski PVO. NATO je pokušao da izvede raketni udar.